Assalamu alaikum, poštovani gledalci. Srdačno vas pozdravljamo. Dobrodošli u novo izdanje emisije Put istine. Ovo je priča o svakome od nas, iako je počela jako davno. Počela je s našim praocem toliko davno da brojevi ne mogu ponijeti te godine, niti postoje riječi kojima se one mogu iskazati. No, bez obzira na to, priča o njemu naprosto mora biti ispričana iz samo jednog razloga. Priča o njemu je priča o svima nama. Svako od nas sa sobom nosi barem jedan njegov gen, ako ne i više. Svako od nas na svom licu i tijelu ima makar jedan dijelić koji je naslijedio od njega. Obično je to najljepši dio nas, omiljeni dio naše karaktera i sveukupno najbolji dio naše duše. Nastavljamo priču o romanu Adem praotac u nama. i sa nama je autor romana dr. Nezir Halilović, profesor na Islamskom pedagoškom fakultetu u Zenici, doktor društvenih nauka, oblast obrazovni menadžment. Profesore Halilović, selamu alikum i dobro nam došli. Alikum, selamu, rahmatullahi wabarakatuh, bolje vas našao. Rekli smo profesore u prošloj emisiji koja je pobudila zaista veliko interesovanje. Malo je Adem prisutan u našim životima. U bosanskom jeziku malo je dijela o Ademu Alihisalamu, a to je čitav jedan svijet. Pa živio je 960 godina, je li tako? To je život i u dženetu i na zemlji. Vaša ambicija nije bila da ponudite novu historiju, antropologiju, sociologiju ili bilo koju drugu nauku, nego romanom ste romanom ste htjeli da svaki čitalac pronađe sam sebe, je li tako? To je suština kao što ste vi pročitali iz uvoda. Dakle, vidi se da je to u stvari naše nasljedstvo se veže za Adem ali i Salam. Dakle, i koliko god da svako od nas, vi znate djete kad se rodi i da rodite ljudima žuri da prepoznaju šta je to njihovo na djetetu. Dakle, to tako. je jednostavno tako. Jedna i druga porodca ono prepoznaju, aha, ovo je naslijedio od mene, ovo od mene. Dakle, činjenica je da mi trebamo da znamo da najljepši dio nas, naše ličnosti, naše glika, pa i naše karaktera seže od Adem a.s. iz jednostavnog razloga, zato što je Adem a.s. bio najljepši insan, a morao je biti najljepši jer ga je lično gospodar svjetova sobom oblikovao. Dakle, kad gospodar stvara riječima, to je perfektno, to je savršeno. A kad ono gos... kun budi i to biva. Da, tako, većina ostalih stvorenja je stvorena na poziv Božih riječi. Kun fe kun, znamo, to je sure asin. Međutim, u slučaju Adema i koliko se sjećam, dženetol firdeus, i gospodar svjetova sobom oblikovao, dakle, u predajama. I isto je tako i sa havom. S tim da je hava stvorena od nešto drugačijeg materijala, od živog insana, od čovjeka, pa zato su žene još ljepše. Adem je stvoren od blata, dakle, pa ga je Alađe Lešano oblikovao i to je to najljepši čovjek koji ikada živio. Ali da bude tako čvrst, jak, upravo zbog onih stvari koje ga čekaju u životu. Kao, tako je. Kao tako. čovjeka, da. Um, dosta toga zaista imam da pitam. Ja sam tek počela da čitam ovaj roman. Ja sam zaista, da vam iskreno kažem, fascinirana i drago mi je što ste ga napisali. Saznajemo detalje koje zaista nismo do sada znali. E, interesantan je ovaj dio o najavi stvaranja. E, dio koji govori o Aršu Rahmanu i stvorenjima Melecima. E, I zani, zanimljiv je taj zaista opis svih njih. Recimo, evo, kratko da spomenemo e, Azrail Melek koji je u stvari donio Allahu Đelešanuhu grumenove zemlje od koje će Allah stvoriti Adema. U čemu pa. je simbolika evo toga? Velika je simbolika, dakle prvo naši ljudi ovako zaziru od Azraela, mada je Azrael melek i on je kao i svi ostali meleci stvoren od biti svjetlosti, a svjetlost je jako lijepa, svjetlost dakle, omogućava da vidimo sve boje i svi mi volimo svjetlost, a ne volimo mrak, ne volimo tamo. Dakle, njegova biti od svjetlosti i ne, neupitno je da je on jako, jako lijep melek kao što i ostali meleci. A što se tiče dakle, samog njegovog dodira sa insanom, dakle mi svi kažemo kad neko presali, nažalost u ovo zadnje vrijeme, sve su češći ti slučajevi da Azrael posjeti neku kuću, i nekog jeli, čovjeka, osobu u toj kući. Međutim, u početku stvaranja gospodar svjetova, kada je najavio stvaranje, A, poslao je Meleke da donesu zemlju, da donesu materiju zemlje. Poslao je Meleka Džibrila koji je prišao dakle, na zemlji i želio da uzme, međutim, prema predajama koje se mogu naći u tefsirima, islamskim historijama, zemlja je tada progovorila, kao što znamo da će na sudnjem danu progovoriti, pa će obavijesti ko je ko od nas bio, gdje i šta je radio na njoj. Zemlja je tako na početku progovorila i rekla, molim Allah da me zaštiti od tvojih ruku. I Melek naravno na spomen Božijeg imena nije mogao lahko prijeći preko Božijeg imena nego pitao gospodar šta da radim i dobio naredbu vrati se. Pa je poslao gospodar svjetova Meleka Mikaela, koji je zadužen za prirodu pa je zemlja već ponovila isprobani recept i opet je dobio naredbu. Opet na reživ... se začudio Melek, da. Opet se začudio kako preko gospodarevog imena da prođe, prijeđe, a onda je Allah Đelešanu poslao Meleka smrti kojeg mi po tradiciji nazivamo Azrael. Dakle, nema vjerodostojni predaj da mu je to ime, ali mu se to ime toliko raširilo da ga mi kao takvog prepoznajemo. Dakle, isto je to stvorenje Ha Melek smrti kako ga Kur'an naziva Ha Azrael kako se navodi u predajama i tako. Kada je Azrael došao do zemlje i želio da uzme zemlje, je ponovila isprobani recept. Međutim, Azrael je na trenutak zastao i rekao, a ja tražim utočište gospodaru svjetova tvog utočišta. Ja ću tebe uzeti pa ću te gospodara, ti se goreži. 找你问的。 Dakle, to je ono vojno pravilo. Svi oni koji završili ena, znaju izvrši naredbu, pa se onda žali, dakle, Azrael ga je ispostavio. Laterija. Da, i Azrael, dakle, to stvorenje, to, to plemen, to stvorenje, stvoreno od svjetlosti je dirnilo. Ono je uzelo prašinu, pazite. Dakle, ono je uzelo najfinije čestice zemlje a, sa cijele zemlje površine, kao što će Muhammed Sallam potvrditi, dakle, u svojim vjerodostavnim predajama da je Azrael sakupio čestice prašine od bijele, crvene, crne zemlje i onih između toga. I Muhammed a.s sallam će i reći, e zato vam po tovom osnovu a nastaju rase. Dakle, ovisno o onom dijeliću zemlje koji je uzeti u tom trenutku. I boja trenutku. kože, da. Tako, tako su nastale u stvari rase, zato su ljudi različitih rasa i Melek Azrael je te čestice prašine, dakle najfinije prašine objedinio, spojio sa vodom, jer čovjek je kombinacija stvari zemlje i vode i napravio smjesu koja je neka vrsta ilovače dakle to grnčari koji nas gledaju odlično znaju kako se to radi, kad se ta smjesa dakle pomiješa, ona mora malo odstojati. I taj gotov materijal je donio gospodaru svjetova koji je, dakle, a, a sad moramo ovdje opet malo razmisliti, dakle, nije to bilo koje blato. Pazite, gospodar svjetova, Pa vama da naredi neki predsednik ili neka ugledna osoba da mu donesete uzorke zemlje, dakle, vi biste se dobro potrudili šta ćete donijeti pred njeg. Sad so, zamislite kakvi su uzorci trebali biti pred, da se donesu u gospodaru svijetu, a da oblikuje potpuno novo stvorenje. Dakle, upravo od takvog materijala je nastao, nastalo to potpuno novo stvorenje čovjek, ali uglavnom, dakle, priča o čovjeku počinje sa Azrailovim dodirom on dira zemlju, priča o čovjeku na ovom svijetu, a prestaje sa Azrailovim dodirom. I počinje i završava. I počinje i završava i on to dira. A naravno, gospodar svjetova kada oblikuje, pogotovo s to mora biti savršeno i svi naši ljekari hirurzi, dakle ljudi koji znaju strukturu ljudskog tijela, znaju kakvo je to savršenstvo u čovjeku. Dakle, nikom, ja, ne, ja im zaista zavidim na tome, zato što oni kad istražuju insana, sve one vene, kapilare, sve one čelije, dakle, čitave sve mire koji su u nama a, ugrađeni, oni mogu vidjeti tu materijalnu dimenziju, znate. A, I oni je prate, i oni vide kakvo je to savršenstvo. S druge strane, imamo mi i drugu komponentu, to je naša duša, e to već pripada u lemi, Dakle, tu bi ulema trebala da bude ekspert i zaista ulema koja poznaje sve te stvari, znaju kako je to velika i kako je to, kako je to savršenstvo, dakle, untar insana, taj ruh koji je gospodar svjetova od sebe udahnuo u savršeno tijelo koje on sobom stvorio. Dakle. I šta se dalje dešava? Allah stvara Allah koji je došao na stvari. Adam, zanimljivo da ga e. ostavio. Dakle, opet, opet se vraćamo na nama poznate procese. Dakle, grnčari. Ja sam iz Liješeve. Dakle, na mom kraju tamo grnčarija je dobro poznata. Dakle, nas su zvali bardaklijama. Zato što se bardaci pravi. Pa sam kao dječak jeli, u pratnju babe imao priliku da vidim kako se to radi. Bardak kad se napravi, on se mora ostaviti na zraku da malo osuši. da se osuši malo prije nek što se stavi u vatru. Dakle, vrlo zanimljivo, mora doći do dodir sa vatrom da bi bio funkcionalan, da bi bio upotrebljiv. I gospodar svijetova je oblikovao Ademovu kip, dakle sve detalje, svaku dlakčicu, sve je to bilo oblikovano od ilovače, od zemlje pomiješane sa vodom. I stajeo tako, osušio se određeno vrijeme, sad u predajama imate razne Nešto godine. Nešto se čekalo, jel? Nešto čekalo se da se osuši. To su prirodni procesi, znate, ne valja da ga naglo bacite u vatru i ispucaće. Nema ništa iz toga a onaj a opet s druge strane da ga ostavite stalno tako opet neće biti rasuće se znate kao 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 čerpičen, nekog vremena se rasipa nego mora vatra doći do dir sa njim i stajao je jednostavno tako Adem dakle dugo vremena i prva stvorenja kad su došla do toga dakle vjerodostojno ne predaje govori o tome prepala su se zato što jednostavno u tom melekutu dakle u tom najuzvišenijem društvu stvorenja imaju krila meleci imaju krila dakle i džini imaju krila Dakle, druga vrsta stvorenja je stvorena, pazite sada, od vatre. Dakle, one vatre koja je potrebna zemlji da bi se ispekla, da bi postala upotrebljiva i funkcionalna i džini imaju isto tako krila. I sad gospodar svjetova stvara stvorenje koje nema krila. I prvi dodir, prvi kontakt sa tim čudnim stvorenjem, dakle stvorenim od blata, Dakle, mi niko od nas ne voli da vidi blato oko kuće, jednostavno. I svako od nas kodira malo oko, oko bašće, oko, oko, evo, čak oko saksije sa cvijećem, pa dirne zemlju. Dakle, malo brže, bolje žuri da to opere, da znate i na odjeći kad nam bude nešto, ono, žurimo da to očistimo. To je naša bit. Nije uopće, nije uopće čudno što su stvorenja zazirala, pobjegla. Zanimljivo, stvorenje koje najviše se prepalo tog novog stvorenja jeste takozvani Azazil kasnije će dobiti ime Iblis, odnosno kojeg poznajemo pod imenom Šeitan. On je 70.000 godina bio prividno u tatu pokornosti gospodaru svjetova. Kada je vidio potpuno novo stvorenje, dakle, ono što mi često imamo u životu, na prvi pogled je osjetio zazor, dakle, zasmetalo mu je to novo stvorenje. To vam je onaj prvi efekt, a to je iblisov efekt. Dakle, kad nekoga vidite na prvu, pa vam se ne sviđa automatski. Dakle, iblis je prvi ponio to kod sebe i on je prvi pobjegao, on se najviše je prepao. Dakle, i Melec se ostali sklonili u tom trenutku. Nakon nekog vremena, radoznalost i iblisa vozila, odnosno azazila, vodila ka tom stvorenju da vidi i on je pokušavao prijemaći se i, kako se navodi, kod Ibn Kesira i kod Imkesira i Imđeri Retaberi, kako navodi, došao je i udario je nogom, dakle, u to stvorenje i brže bolje se povukao od njega i straho njegove reakcije. Međutim, Adem je bio kip, dakle, bio je samo kip bez duše, jednostavno, ko bardak jednostavno. Kako je kucno u njega, tako iz njega odijetno zvuk. Od zvajanja. Od pa znate kad kucnete u praznu posudu ima zvuk i tako i adam E tek tada se iblis promijenio pa rekao odnosno Azazel rekao pa ti nisi ti nisi živ, ti si šupalj. I to je prvi nadmak čovjeka i to je naša druga greška koju imamo. Dakle mi znamo kad hoćemo nekoga karakterisati, pogotovo kad hoćemo nekoga poniziti. On je lopov, on je ovaka, on je onaka, on je ovo, on je ono. Dakle tražeć mu mahanu, Dakle, tu priču traženja mahane u drugom stvorenju vam je počeo azazil, odnosno i bliz prokleti. I, nažalost, nastavila se do dana današnjeg ne. i nastavit će se do sudnjeg dana. Treći moment je bio njegova radoznalost da on jednostavno, kad se već ohrabrio, kad je vidio da, to, da je to bardak, da je to kip, a, prišao mu je i po hadisu Muhammed Ali Islatve ušao mu je dakle na usta i počeo istraživati svim ovim cjevčicama ljudsko tijelo i po predaji izašao je, da, da prostite, na stražnji dio njegovog tijela. Dakle, vjerodostojna predaja govori o tome. Pa jedne prilike je čak kad su se požali Božim poslanikom, kaže Allaho poslanik, mi kad klanjamo imamo osjećaj da, da, da gubimo vjetar pa se on blago nasmiješio, pa rekao, čujete li neugodan dakle, miris ili čujete li zvuk? Kaže, neću ništa, samo imamo ružan osjećaj, pa kaže, Iblis prokleti i pokušava vas odvrati od namaza. Dakle, starom pričom koja je počela za vrijeme Adema. Uzmite drugi hadis Mohameda ali Islalat Veselama za vrijeme, za vrijeme onaj, a, gdje kaže, ovo sad će nam i post. Kad kaže Iblis kola ljudskim tijelom poput, poput, krvi, da. poput krvi, stjesnite mu prolaze postom. Dakle, Muhammed ali selam još potvrđuje ovo što se desilo davni dana sa našim pravcem dok još nije bio živ Dakle, di bio je potpuno nesvjestan, a Iblis prokleti je kolao po njemu i hvala Bogu, većina nas je nesvjesno da on kola po nama. Znate, znate kad postajemo svjesni, kad čujemo u glavi loše misli, opsuj mu, vrijedi ga, ubiji ga, povrijedi ga i tako dalje, tek je to kontakt sa svjetno, svjesnošću. Dakle, svjesni dio Iblisovog djelovanja mi možemo prepoznati tek kada prihvatimo neku njegovu ideju. Međutim, tu ima jedna jako simpatična situacija. Meni, ja, znate kako, kad sam to pripremio, ja sam stao parako rekao, stvarno gospodar svjetova, a, najmudriji, najplemeniti, i on stvarno kaže, ja znam ono što vi ne znate, kao što je rekao u slučaju Adema. Naime, Adem ali Selam se, kao dok je bio kip, osušio se s vanjske strane. Dakle, bardaklije i e, grčari to odlično znaju. Unutrašnjost je ostala i dalje vlažna. Sada Iblisa, i blisa, pošto je on stvorenio dva, tri, dakle, njegova bit je vatra, ne svjetlost, mada i vatra onako malo bacava. To je zašto to je razlog zašto ljudi brkaju između iblisa, pa ga svrstavaju meleke. Dakle, ne, on je bio džin, on je bio stvoren od vatre i melec su stvoreni od svjetlosti. Dakle, slično, ali ipak različito. Ali njegova vatrena priroda, kada je ušao u čovjeka, dakle, omogućila je da se čovjek osuši iznutra. Tako da je njegova nesvjesna sudbina bila u stvari da bude u funkciji čovjeka. Kao što dobar bardak ne može biti dobar i upotrebljiv dok ga ne stavite na vatru, e tako ni Adem nije mogao, dakle, sve to proći dok ne bude pripremljen još na nesvjesnom nivou, a dok Iblis nije prošao kroz sve njegove cjevčice istražio ga i jednostavno osušio ga, da tako kažemo, iznutra. I tu imamo još jednu jako zanimljivu stvar, a to je da je Iblis, odnosno Azazil je počinio pomeni majku svih grijeha. On je prvo ostvorenje koje je fokus sa sebe prebacilo na drugo ostvorenje a mi imamo koliko hoćete ljudi po mahalama, dakle po selima, kojeg više interesuje šta radi komšija, šta radi kona, ko nego šta je sa njim. E ta priča vam je počela od Iblisa prokletog i kogod se vozi, vodi za tom pričom, dakle, vjerujte da će na kraju jako skupo platiti to kao što Iblis na kraju platio. Imate tu još sljedeću veliku Iblisovu grešku, dakle, on kada je ušao u čovjeka, on je pomislio da je nešto saznao o Ademu o tom čudnom stvorenju. I onda je izašao iz Adema i došao melec mi je rekao ne bojte se ovog ovaj šupalj i počeo jednostavno tako govoriti. Vidite šta se dešava. On je u stvari prvi samozvani stručnjak i učenjak. Dakle, on je sam bio opijen svojim spoznajama, svojim dostignućima. Šta je to on bez Božije dozvolio do kući u pogledu novog stvorenja? A mi imamo koliko hoćete ti samozvanih eksperata, ljudi koji su opijeni svojim zdanjem, svojom veličinom. I koji... koji govore ja i samo ja, jel? E tu vam, mm. dakle, priča ja i samo ja. Dakle, ono što mi znamo da je on, on odbio, što je svima dobro poznato, da je odbio da padne gospodar svjetova, na se, da padne na seždu, a seždu počasti Ademu, Dakle, ova taj detalj ima svoju prethodnicu kao stvari puno veća, ona je pripremna. Ovo je sam bila kulminacija, znate. Dakle, kao u onim lošim slučajima razvoda, jednostavno, kad ljudi imaju milion drugih problema, razvod je samo obznan na svega onoga što je bilo tu. Ili u onim pozitivnim slučajima, kad ljudi idu na fakultete pa se pripremaju, pa rade, pa trude se, pa kaže, evo sad hoću diplomirati, hoću magistrirati, hoću doktorirati, pa ti si to završio već. To je već završeno, zato što sti sve pripremne radnje završio kako treba. Naše pripremne radnje mogu biti u hajru ili u šeru i to je osnovni razlog zašto na ovom svijetu vi već po, po, po putanji insana vidite Elon Dženetlija ili, ili Dženemlija, jer njegova priprema je ili za jedno ili za drugo. Tako je. I onda Allah uh, tako je udahnuo dušu u Adama uh, a.s., Adam, Da, kada je tijelo da. odstajalo, gospodar svijetu je udahnuo dušu. Duša ulazi postepeno. Dakle, većina naših ljudi griješi, pa misli da je duša, dakle, ono doslovno kao bljesak. Ne. Dakle, po predajama koje, koje možemo, dakle, dok učiti i razumijeti, duša ulazila postepeno u insana. Dakle, prvo ulazila na usta i na nos, dakle, na disajni sistem i kako je ulazila, tako je onaj bardak oživljavala. Dakle, duša ima to što kaže moj prijatelj Mustafa Prljač, jedan od recenzenata. Duša je, dakle, nevjerovatno, nevjerovatno misteriozna tajna, ali ona što dotakne, ona oživi to. I kako je dirnula Ademovo, dakle, tijelo, tako je oživljavala dio podio usta, oči, mozak, uši, dok nije sišla, dakle, do pluća, do stomaka. Kad su pluće i stomak, dakle, kada je taj vitalni ljudski dio uhvatila duša i ruke, Uh, tada se desilo nešto neobično. Adem je kihnuo. Dakle, to je bio proces oživljavanja. Već ove vitalne funkcije su bile oživljene i on je kihnuo. I prva aktivnost koju je imao čovjek bilo je kihanje. Ja sam pitao doktora Rahmetli Đelale uh, Ibrakovića iz Zemljice. Uh, naime, čuo sam da je čovjek u momentu kihanja samoga koliko odlaka dijeli između života i smrti. Ja. I onda mi on rekao, dakle, tu kaže uh, čovjek je poput balona u momentu kihanja dođe do svog maksimuma i tada ne do Bog da neko sam malo dirne taj balon eksplodira obi. Međutim, gospodareva milost je takva da se to ne dešava i u momentu kihanja, dakle, duša je doslovno srasla, obuhvatla sve dijelo, sve čelije, dakle, tijela do kojih je došla. Došla u tom trenutku je Adem čuo glas Meleka, Dakle, nemamo mi opisa nikakvi po predajama kakav je glas meleka, ali uzmite samo da je Muhammed A.S. volio da se druži sa Džibrilom. Da je Muhammed A.S. se žalio uh, kad mu Džibril odlazi i rekao neka te još sa mnom, da još malo pričamo. Dakle, on je bio željen Džibrila. Toliko je Džibril imao lijepo društvo. Toliko je bio lijepo društvo, dakle teško da je imao kreštav glas, teško da je bio dakle naporan u govoru. Kad je Boži poslanik bio željan, kad nam je rađu, u noći mi je rađa, on ga zove, haj dalje Džibrile sa mnom, a Džibril kaže, ja ne smijem Mohameda dalje, ja dalje da pređem koliko je pedalja ja bi izgorio i tako dalje. A Mohamed Ali selam, ide dalje. Dakle, meleci su prelijepa bića, naprosto, dakle, prelijepa stvorenja. I oni kad su čuli, kad su vidjeli da Adem kihnu i kad su čuli, rekli su mu reci alhamdulillah. Prvi riječ koji je ljudska duša, dakle koji ljudsko uho čulo, i koje su ušle u to, u to oživljeni dio tijela jesu riječi Alhamdulillah. I prve riječi koje je izgovorio ljudski jezik, dakle koje je shvatio ljudski um jesu Alhamdulillah. I prve riječi koje je izgovorio ljudski jezik jesu riječi Alhamdulillah. I prve riječi kada učimo Kur'an jesu Alhamdulillah, Rabila Alamin. Dakle, Fatiha počinje nimalo slučajno sa riječima Alhamdulillah. Opet simbolika zato što je Adem To su, nam, to su prve ljudske riječi. Na kraju kreva mi svi znamo koliko volimo zahvalno dijete, koliko supruga voli kada je, je suprug zahvala na svemu onom što ona radi za njega, koliko suprug voli kada, jeli, kada je supruga zahvalna za ono što on radi za nju, koliko volimo kad imamo zahvalnog sagovornika, prijatelja, komšiju koji je zahvalan, dakle, eto najmanji ruk kad ne bih huzuri. I on cijeni i kaže, e, hvala ti to, ti me ne bih uzoriš. Nisi hvala nešto, <coughs> pardon, ali makar me ne bih uzoriš. Dakle, zahvalnost je ključni koncept ljudskog postojanja. Počela je sa Ademom i nemojte zaboraviti. Posljednje riječi koje će reći stanovnici dženneta kad se namire, kad svak dođe na svoje mjesto u džennetu, jesu opet enilhamdalillahi rabila alamin. Opet hvala Allahu gospodaru svjetova s tim da ovdje ide, ima pojačanje, enil. Dakle, baš pojačanje, kao znak da su sve to osvjedočili i da su to doživjeli. I duša je ušla u čovjeka, on je rekao Alhamdulillah, tada je gospodar svetovo proučio trajnu dovo Rahima kerabuk, Allahova milost je na to bomademe. I to u trenutka Allahova milost na svakom njegovom stvorenju nećete vjerovati, ali čak i na onim najgorim i njih obuhvata Allahova milost jer bez nje bi bili još gori. Dakle, Allahova milost je od tog trenutka nad čovjekom i Allahova zašte i sve ostalo. I tu se zanim, desila jedna zanimljiva pojava da je Adem u tom trenutku, pošto je dakle, sve profunkcionisalo osim nogu, dakle vrhovi dole stopala još uvijek nisu živila, nije duša ušla u vrhove prstiju, želio je da vidio dženecke plodove, dženecku ljepotu, osjetio glad stomak mm -hmm. i vidio je plodove i kao što svak od nas kad vidi kad je žedan ili kad je, znate ono, kad ste gladni, Posjegli pa vas, zatim, e to mami vas. E onda je on požurio prema tome, ali duša još nije ušla u stopala i vrhove prstiju, e tada je rečeno čovjek je stvoren brzopletim. Dakle, to novo stvorenje koje je počelo je brzopleto I svi naši gledovci to mogu prepoznati u svom životu. Kad su bili mali, jedva čekaju da porastu, da završi osnovnu školu, pa da jedva čeka da završi srednju, pa jedva čeka dakle, da završi fakultet, pa jedva čeka da se zaposli, pa jedva čeka da se oženi, pa jedva čeka da dobije djecu, pa jedva čeka da djeca porastu, da njih izituira, pa jedva čeka da dobije unučat i dok sve da dočeka eto Mazraela koji kaže. Dočeka. <laughs> dočeka Azraela i tako dalje. Tako da je ljud, ljudska osobina jeste brzopletu. Stalno bi mi nešto požurivali, a opet ne valja dakle, niko... Dakle, u, u tome sličimo Ademu. To, pa to smo ponijeli sam... od tog trenutka. Dakle, puno stvari smo mi ponijeli od Adema. Dakle, nesvjesnost o šeitonskom djelovanju dok nam ne ubaci neku ideju, ali ovdje još nismo to spomenuli. Dakle, dalje, evo ova brzopletost. Dakle, ova zahvalnost gospodaru Svjetova. Radoznalost. Radoznalost. I dalje, pomam, dakle, a, ova pohotnost kad je nešto lijepo. Dakle, potreba za glađu, dakle, potreba za hranom, to je to. Et, da, sljedeća stvar koja se desila kada je duša konačno ušla u vrhove prstiju, i našim gledalcima samo ovo da kažemo, duša kada se povlači, kad čovjek umire, pogotovo u ovim prirodnim slučajima, ali u svim slučajima generalno, dakle, ono, kad, kad po tom prirodnoj liniji, kada umire, duša se povlači od vrhove prstiju. I oni koji znaju, znaju. Dakle, kad pogledaju vrhove prstiju i stopala kod rahmetlije, kod umirajuće osobe, oni znaju da je, da je to kraj. Pa na kraju u Kur'anu se spominje ol sako Kad se noge sapletu, dakle, znači, odnogu se duša počinje povlačiti, posljednji kuda duše izlazi jeste na usta i to je upravo razlog zašto sve rahmetlije, bez obzira da li je poginuo na, na, na prvoj liniji, dakle, ili u saobraćajnoj nesreći ili u bolnici, sve rahmetlije su otvorenih usta, upravo iz razloga što je duše izašla, dakle, na usta i na nos kao što je i ušla i upravo iz tog razloga su oči usmjerene, dakle, u pravcu gdje je vidio meleke i, dakle, jedan savjet našim gledalcima, nemojte tražiti da vidite meleke, sto ćete ih vidjeti, ali kad ih vidite nema nazad. Dakle, iz tog trenutka se dešavaju dva procesa. Širi se zjenica, dakle, skida se perda, vide se, vidi se svijet meleka, sve ono što je Adem gledao i mi ćemo svi jednog dana vidjeti, prije ili kasnije, to je sporedno, ali se stežu glasnice tako da umrli više ne može reći vidite ovo, vidite jesu lijepi ili ovo ili ono, dakle samo posebno dobri mogu osjetiti jedno zovu me, vidi kako su lijepi i tako dalje. Dakle to je posebno hajlin sanja, ako je neko imao svjedočanstvo tako nečega, dakle njemu svaka čast. Poslije toga dolazi prvi čovjekov zadatak. <clears throat> dakle, kada je čovjek oživio, kad se pokazao kao, kao živo biće, dolazi prvi zadatak, nije to bilo da se nahrani što bi mi prvo pomislili, nego dolazi potvrda značenja riječi insan. A insan je druželjubivi. Insan je onaj koji voli civilizaciju, koji voli izgrađivati stvari i insan je zaboravan. I sve tri ove stvari je ponio naš praotac Adem. <coughs> Dozvolite samo. <coughs> pa upravo znamo onaj glagol nesije jensa, je li znači zaboravio. tako, zaboraviti. Da. <coughs> to je jedna dimenzija. Zaboravko. To, za on jeste zaboravko, ali imate prije toga uns, druželjubivi. Odnosno, voli da se druži s onima koje voli. I naši ljudi voli, imaju za prijatelje one koje vole. Idu u posjetu osobama koje vole. Na kraju kreva, pazite, drže kućne ljubimce koje vole. Bave se stvarima koje vole. To vam je sobina čovjeka. Mi je nosimo, Adem protac u nama. Dakle, mi je nosimo, od Adema radimo ono što volimo, to je Adem prvi radi. Međutim, Adem je tada vidio meleke pred sobom, puno kapacitetu i lijepe. I gospodar svjetovom kaže, Ademe, tiđenim melecima i nazovim selam. Adem je tabula raza, on je prazan, on. dakle on ima dušu koja je oživjela, ali on nema znanje. Pita šta je selam gospodaru? I Allah mu kaže, reci im eselamu alaikum i slušaj šta će ti odgovoriti i vrace, se, dođi mi reci. I prvi ljudski korac koji je čovjek napravio, pošto je sad duša kompletirala dakle, svoj proces ulaska, jesu koraci zbog druženja. Jesu koraci zbog Božijeg zadatka. Dakle, čovjekovo pomjeranje na ovom svijetu je zbog Božijeg zadatka. Tako svaka naša dakle, domaćica, hanuma kod kuće, a kad učini korak, učini ga ili da pospremi kuću, ili da, da, da pripremi hranu, ili tako dalje, ili da pazi djecu ili čovjeka, i svaki korak koji čovjek učini u stvari po zadatku da obskrbi porodcu, da radi, da zaštiti i tako dalje. Dakle, da, za svaki korak djeteta je da studira, da posluša mamu, posluša babu ili tako dalje. Dakle, sve su to koraci koje radimo u ime Boga, trebalo bi da bude. Tako da pojam dobrog dijela je u stvari puno, puno širi pojam. Prva ljudska funkcija, prvi zadatak je bio po Božijem emeru da prenese sela melecima. I to je bio test u stvari, to je bila testna faza da li to novo stvorenje može podnijeti sve ono što mu je bilo naumljeno. Adem je prvi korak je učinio ka melecima, bez problema je prohodao. Dakle, mi smo gledali malu djecu kako hoda, sad možete li zamisliti jedan bardak, jedan kip kako čini svoje prve korake. To kaže, bio visel 60 lakata. 60 lakata, tako, tako, tako Mohamed Ali Salam potvrđuje, poput palme je bio, ali vidite, ako on bio visok, bila su i ostala stvorenja visoka. A nama nauka već svjedeći da su su, da su bila na zemlji stvorenja koja su bila jako visoka, iz naše perspektive je to jezivo. Međutim, nekada davno u prošlosti su bila druga stvorenja koja su očigledno bila tih visina. Tako da recimo Arapima bi u to vrijeme, predislamskim Arapima je to moglo zvučati fascinantno, čudno i strašno i pomalo onako bajkovito. Nama je to potpuno normalno da se postale vrste dinosaurusa koje čak nisu bile opasne za Adema. U odnosu na, na tu visinu od eventualnih naših, kažem naših, 30 metara, jer Muhammed Ali Selam nije rekao 30 metara, metar je Napoleonova mjera, nego on kaže 60 lakat. E sad kakvi lakata njihovih ili njegovih ili to to nikad Uglavnom bio je visok. Bio je jako, ima najbolje odredište jeste, rekao je Muhammed Ali Sanan, bio je visok poput visoke palme. Dakle kad odu kad konačno odemo na more pa vidimo dakle zapitajmo se kako izgleda Adem ili dobar hrast u Bosni vam je dobra asocijacija na visinu Ademovu i Havenu da se razumijemo i svih njegove sinova i djece u to vrijeme al kažem i cijela priroda je bila drugačija definitivno. Ja Adem ali sam prilazi melecima oni mislim koji su bježali od njega. I govori im riječi Es alaikum. Kad su meleci čuli riječi selama, nemojte nikad zaboraviti onaj, ovdje zaista moramo spomenuti našu majku vjernika, Hazreti Hatidžu. Dakle, ženu kojoj dolazi melek Džibril, odnosno dolazi Džibril Muhammedu ala i i kaže Muhammedu ala i a Allah Đalšanhu šalje selam Hatidži. I, dakle, jedna žena, dakle, žena koja je u stvari bila podrška islamu, koja je omogućila cijeli islam, jer je bila potpuna podrška, dobija selam od gospodara svjetova koje Melek Džibril prenosi. I onda njen odgovor, mi učimo svakom namazu da nismo svjesni toga. Onda ona je pokazala svoju veličinu i rekla Allahume ente selam, vaminke selam, te barek te ja dal dželal velikram. Gospodar moj, ti si selam. I od tebe selam, neka si uzvišen veličanstven gospodaru naš najuzvišeniji i najplemenitiji. Dakle, a, kad su meleci čuli riječi selama od Adema, a znaju da je Boži ime Es-Selam, dakle mir, spas, jer Allah je spas svima nama u stvari, mnogo se obradovali i rekli su, va'alijike selam, va rahmetullah. Pa su mu, dakle, Adem je dobio potvrdu a, milosti i od stvorenja. E to imate osnovni razlog zašto, recimo, a, dobre ljude vole i životinje. I ćete vidjeti, na dobrog čovjeka neće volanicu ukoć napastiti. Dakle, i on mu šalje Božju milost i selam i prihvata ga. Dakle, to je prvu milost dobio od gospodara svjetova, a onda je došla druga milost od ostalih stvorenja. Jer to vam je halifa u stvari. To je Allahov namjesnik koji sva stvorenja treba paziti u Božje ime, u punom kapacitetu i tako dalje. Adem je naravno zapamtio te riječi i pokazao se da ipak nije zaboravko u tom dijelu. Dakle, ono što mi u trenutku čujemo dobro pamtimo, vratio se gospodar svjetova i rekao gospodaru svjetova, a gospodar najbolje zna za sve te stvari, dakle, rekao gospodar, rekli smo wa alayke salam wa rahmetullahi wa barakatuh i tada je gospodar svjetovo rekao to je tvoj pozdrav i pozdrav svih tvojih potomaka do sudnjeg dana. Tako da naš selam, dakle koji mi evo svakodnevno nazivamo, je počeo sa Ademom, nosimo ga ovdje i bit će pozdrav stanovnika dženeta. Dakle, kome smeta selam ima strašan problem sa sobom. Ja ne znam kako misli ući u dženet sa nekim drugim pozdravom, dakle, osim, jer u dženetu se selam i sa, dakle, sa selamom, na kraj Božje ime selam. Dakle, kome smeta selam, smetamo Božje ime, tako da ima strašni, strašni problema sa sobom. Dakle, ali to su njegovi problemi koje on treba sam riješiti sa sobom. Tako da. I onda Allah, je li tako naređuje da se učini počast Adamu Tali, to je sada jedan poseban da. dio koji dolazi nešto kasnije. Da, dakle, ali ne možemo evo, sve stići, pa mi je interesantno ovo, dakle, ta zavist i uholost koja se javlja kod, kod Iblisa i to njegovo negodovanje. Imali smo tu jedan strašan detalj, a to je da gospodar svjetova u stvari poduća Adema nazivima si stvari. I pita Meleke, dakle, sve prisutnište ovo? Oni kažu, subhaneke, la ila malem te alemte gospodaru, mi znamo samo ono što se nas ti naučio. Ovo ne znamo, nisi nas naučio onda Allah ono kaže, Adem, reci im ti. E ovdje opet naši čitovci, dakle naši čitovci i gledalci mogu prepoznati pravca u sebi. Tada vam Adem ustaje poput onog djeteta koje je 100% naučilo gradivo. Tada je Adem u automehaničara koji je shvatio gdje, gdje je greška u motoru ili poput električara koji zna gdje je greška u instalacijama ili poput bilo kojeg stručnjaka, ljekara kad klikne i kaže aha, to, to vam je moment 100% čistog zvanje, znanja. Dakle, ja to zovem Ademov efekat. U njemu svi učenjaci uživaju. Kad je, kad je njihovo znanje, dakle, Kad dominira naprosto, kad su oni jedini u ciljnom skupu koji znaju neke stvari. To vam je Ademov efekt. svako od naših ljudi ga je osjetio, bez obzira da li je pravljenje kolača na poseban način, dakle, evo sad će nam i Bajram, Bajramske baklave i ovo i ono, ili auto u pitanju, ili je, ne znam ti šta, medicina, dakle, potpuno sporedno, taj moment je Adem Ali Salam osjetio, ali naravno, zahvalio se gospodar svetova i on je kao stručnjak pobrajao sve te stvari. Dakle, tada je, dakle, nakon toga gospodar Svetova je naredio je da meleci učini seždu počasti tom novom stvorenju koje očigledno a, ima sad sve karakteristike koje oni nemaju. To je bila sežda počasti. Dakle, nemojte griješiti, da. nije, nije to vrednovanje. Sad, ovi su bolji, oni... Dakle, nije to vrednovanje tamo vamo, Ali činjenica je da je sežda počasti učinjena čovjeku. Činjenica je da insan to nije tražio. Nije Adem, ali salam to tražio tada je u Iblisu dakle, kulminirala sva ona mržnja, oholo, zavis, prijezer. sve ono što se kupilo malo pomalo došlo je do tačke dakle, eksplozije. Genocid vam je nastao na toj osnovi. Dakle, genocid je samo eksplozija sve one mržnje koja se nakupljala tokom vremena, samo da upozorim dakle, naše uh, gledalce, ona ista poezija koja podržava genocid, oni isti sadržaj koji podržavaju genocid i dan danas se uče dakle, u susjednim državama. Molim vas, dakle, to je, to, je, to je jedna činjenica koju moramo biti svjesni vjezan za aktualni trenutak, a počela je sa Ademom, ali i Dakle, mržnja ne, ne nastaje u jednom trenutku, nego se ona podhranjuje, ona se, da tako reći, pita. To vi se, i u su ona, ona na sve vrijeme. Tu je on pokazao jednu, jednu svoju pravu suštinsku prirodu, a ta priroda je bila da nikada nije zamolio gospodar svjetova za pomoć. Nikada nije izrazio želju da se popravi. Apsolutno nikada, dakle nego je odbio da učini pokornost i to je bio jedan presedan. Dakle, direktno gospodaru svjetova stvorenje odbija poslušnost, mada je gospodar svjetova tu, dakle, čovjek koji je predao najljepši dio ibadeta. Dakle, sežda, vi znate da se sežda čini samo gospodaru svjetova. Dakle, to i znamo da je čovjek najbliži svom gospodaru na seždi. Samo iz razloga što je tada najponizniji, zato što je najpokorniji. Dakle, u tom trenutku i gospodar svjetova seđdu usmjerava na drugo stvorenje, na nas, na insane, na Adema. I onda to to stvorenje odjednom mu je nezahvalno i tako dalje. Dakle, sad razumijete zašto je džehennem i zašto neki ljudi strašno puno padaju i tako dalje. Iblis je odbio da učini seždu, dakle, gospodar ga je pitao, a zašto ti ne učini seždu kad sam ti naredio? Pazite, nije ga gospodar svijeta odmah baci u džehennem, kao što većina naših gledalaca odmah požurili prije kim sudom, odmah završi tu priču i tako dalje. Gospodar, gospodar je odgajatelj. Riječ rabu u arapskom jeziku znači odgajatelj. Na arapskom jeziku dakle dobra hanuma se naziva Rabetul Bejt. Dakle ovo Boži ime Rab sam se kači na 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 Rabetul u smislu odgajateljca kuće. Dakle ona sve u kući odgaja i može i djecu i sve ona dovodi u red. Dakle on, muškarac sveć nema takvu titulu. Dakle, rabe tulbejt, to, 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 to vam je, to vam je baš ono hanuma u punom kapacitetu. Krajica. Upravo tako, dakle. Ali ona je odgajateljica. Dakle, ovdje je pojenta odgajatelj. Gospodar svjetova, rabu lalemin, je odgajatelj svih svjetova. On ih pazi, on ih je stvori, on ih pazi, on ih njegu i sada odjednom imamo stvorenje koje iskače iz tog koncepta. I gospodar svjetova ga pita, zašto ti iblise, tada ga je nazvao iblisom, od tog trenutka vam je riječ iblis u stvari. I od tada, nakon toga, on postaje šetan. U stvari, nije, još uvijek nije postao šetan. Tek poslije postaje I Ibli se kao beznadežni slučaj. Dao mu dženet, dao mu ključeve dženeta, dao mu vlast na zemlji, dao mu, dakle, sve što se može dati. I ovdje naši gledalci mogu prepoznati, dakle, sudbinu stvorenja. Neće vam nikada funkcija, niti pare, niti bilo šta materijalno popraviti stvorenje. Iblis vam je najbolji primjer za to. Dakle, najveće je moguće počasti. Najodabranije je moguće je društvo. Društvo Džibrila i Srafila, Mikajla, dakle. Sve imao, onda. Blizina s gospodarem svjetova, dakle. Pođene tu hodanje gdje hoće i kako. Dakle, sve vanjske, pod navodnicima, privilegije to stvorenje dobilo i nimalo ga nisu popravile. Zato ga gospodar svjetova naziva i blizom. Beznadežni slučaj. Dakle, sve si dobio i sada odbijaš da učiniš seždu koju sam ti ja naredio, jer Allah kaže ja sam naredio, Adem to tražio. E to je opet situacija da mi često osjetimo da nam je neko neprijatelj, mi ne, ne znamo što, što nas čovjek mrzi. To je iblisov efekat samo u drugom stvorenju. Dakle, on, on to nosi sada. Imamo Ademov efekat u znanju, ali imamo iblisov efekat kad neko mrzi nekoga bez ikakvog bez razloga. Da. Bez razloga, dakle, bez ikakvog. Samo čeka priliku da mu napakosti. I onda on rekao svoje dobro poznate riječi, prokletu rečenicu, prvu prokletu rečenicu, ja sam bolji od njega. Dakle, on sam sada vidite, dakle, on govori gospodaru svjetova ko je bolji i ko je gori. On sad pod navodnicima pametuje gospodaru svjetova i on diže svoje ja iznad gospodareve naredbe. E to vam je razlog zašto neki ljudi jednostavno ne mogu da klanje. Gospodar ne redi, uklanjajte već. On kaže, pa ja mislim da ipak Allah toliko milostiv da se to ne mora. To je opet iblisova filozofija, njegov, njegova potanja, njegov pristup i tako dalje. Ovdje je i bliže stoko pogriješio. Dakle, i s logičke strane. Ja volim pravi trik pitanje, pa pitanje li bi bio prav pravu kad pitam djecu. Pa kažu, nije. Reko, hajde sad razmislite, svi vi imate kamine u svojim da. kućama, volite vatricu i tako to, a niko od vas ne voli blato. Još nikad nikog nisam našao da ima vrč s blatom koju pomalo zaljeva miješa i kaže, ja sam od ovog stvoren. Nisam još vidio takav slučaj. A to je naša bit. To nas podsjeća na nas same. A vatra nas podsjeća na iblisa prokletog. Dakle, on je prividno ljepši, on je, on je ohol, dakle, on je opijen svojom, znate, vatra je romantična, ona ima najrazni boje, onda dalje ugođaj, dinamična da. je, ugođaj, tople je, dakle, na jednoj distanci i tako dalje, on je bio svjestan svega toga. Adem je blatnjavo stvorenje bio, dakle u samom početku, kako ga on pamti. E to je jedan od razloga zašto naši ljudi, recimo, po džamijama pravi je problem ljudima koji kasnije uđu u džamiju. On je ga pamti iz onog ranog perioda kada je čovjek možda bio po kafanama ili ne znam šta već radio, ne damo priliku da se čovjek promijenio, da se transformisao. Dakle. E tako i bliz o Adema kad je bio blato. A nije želio da vidi da je sada Adem potpuno novo stvorenje koje je učeno, zahvalno gospodaru svjetova i ni uopće ohol. Adem ne traži ništa. Gospodar naredio jer to je bio test za Meleke i za Iblisa. Naravno, Melecu su položili, Iblis je odbio, e, zato je postao beznadežan slučaj i je, nakon toga će biti kažnjen i tada Allah Đelešanu upozorava Adema, dakle, nakon što mu stvori Havu, reći ćemo Ademe, ovo je tvoj otvoreni neprijatelj, I sve će učiniti da te uništi, on nema nikakvu fizičku vlast nad insanom, jer Allahova milost je nad čovjekom od momenta oživljenja, dakle, sve ove priče o fizički napadi džina, šeitana i tako dalje, dakle, to, to, to sve neke tamo potpuno druge priče, suština cijele priče odvija se u ljudskim glavama. Dakle, jedini stvarni kontakt se dešava na nivou ideja i na nivou strahova. Može li šeitan baci strahu insana? Može. Kako se taj strah rješava? Lahko, brate. Zovneš gospodara svjetova i gotovo, sve rješeno. Dakle, to je stari primjer naše uleme kad su govorili kako se od šetan, pa kaže, lahko, ideš ulicom, izleti pre tebe bijesno pašće. Šta šu rad? Po najlakšem način zovneš mu gospodara, kaže, gospodar, sklonivo pašće. Mislim, to, to je tako. Vrlo, vrlo, vrlo jednostavno samo treba imati orijentaciju u životu. Imamo još dvije minute. Dakle, stvaranje a, e, Havi, pa njihova djeca, slučaj i priča Kabil i Habil. E, sve, svi ovi detalji, evo ja se nadam da će e, naši gledalci to pronaći u ovom romanu. Svakako će pronaći Adem, praotac u nama. Žao mi je što nismo sve stigli ovoga puta opet da spomenemo jer zaista su interesanti detalji. E, da mi rezimiramo sve ovo što smo rekli. Dakle, e, Nakon ove vaše priče koje ste ispričali u ovom romanu, šta možemo zaključiti? Da nam je, dakle, uvijek imamo izbor kojim putem da krenemo, da se čuvamo tog otvorenog neprijatelja šeitana koji je uvijek uz nas, je li tako? Vidite, Alađel Šanu je nas najavio kao halife. Dakle, kao stvorenja koja će potencijalno se ostvariti u najvećoj mogućoj ulezi. Da nam je slobodnu volju I vi dobro znate da je za svakog od nas po hadismu Muhammeda alaih salama pripremljeno je mjesto i u dženetu i u džehennemu. Dakle, naš minimum, odnosno maksimum u zlu i maksimum u dobru je već gospodar svjetova poznat. Između to, ova dva mjesta je naša slobodna volja. I svako od nas u stvari bira šta će i kako će. Put do dženeta je put napora, put ulaganja u sebe, put veze s gospodarom svjetova koji nas je stvorio. Vi vidite kroz cijelo dijelo da se obraća gospodaru, da zove gospodara, da, da, da je njemu jako teško kad nema gospodara u odgovor, kad je nesiguran je li mu gospodar oprostio ili nije ili tako dalje. Put propasti je put slijeđenja šetana, prokletog ovih njegovih zamki, dakle put zaborava, put za sebe, put prepuštanja strastima, tu priču će početi kabili, dakle i on će osnovati prvu vambračnu zajednicu i oni će imati samo jedan zakon, zakon ugođaja, zakon strasti. Dakle, jednostavno uživanja gdje se čovjek povodi za onim što mu je čeif. S druge strane, Adem će izgraditi društvo koje će slušati gospodara svjetova, koji će imati uravnotežen, prelijep odnos prema svemu i koji će imati jednu od najvažnijih stvari za ovaj život. Znate koju? Sreću. I maksimalno ispunjen život sreću, zadovoljstvo u svakom trenutku njihovog vremena i još važnije gospodarevo obećanje da ga ih čeka gospodareva milost i dženecke nagrade kada se konačno vrate tamo gdje su stvoreni. Mi smo stvoreni u dženetu, naše mjesto je u dženet. Znate li ko neće ući u dženet? Samo onaj ko odbija. Znate ko odbija, onaj ko ne želi da razmišlja o gospodaru svjetova i ko ne traži vezu sa našim pravcem Ademom, naravno Muhammed Ali Salatu Veselam će nam omogućiti da mi saznamo sve ove stvari vezane za Adem Ali Salam, naš devletlije i kako ga je naša bosanska olema zvala ponos svijeta Muhammed Ali Salatu Veselam. Jer samo na kraju, koliko ih je ono bilo na zemlji, dakle, kad je a, Hava rodila djecu, blizance ili tako, koliko je bilo živih? Kad se vrenja? desio, desio događaj sa Kabilom i Habilom, bilo ih svega šestero. šestero svega da. šestero, po, pet godina poslije Kabilovog ubistva Habila, o čemu govori i Koran, Adem, ali i Salam i Hava će plakati. Dakle, biti u, u strašnoj tuzi, neće, ne, neće naprosto moći povjerovati šta se desilo, a Iblis je u stvari našao najbolji način da uništi čovjeka samo drugog čovjeka okrene protiv ovog i to, to je taj njegov recept. Tek poslije toga dolazi Šit, a to vam je već drugi roman, Šit, prvi nasljednik Ademov, on će naslijediti Adema i povesti ljudsku zajednicu, dakle ovaj dobri dio zajednice dalje u budućnost. I ostali potomci tada dolaze, tako. I tako je, Donuh Ali uh -huh. Salama, koji će doći puno, puno kasnije, dakle to su te prve generacije koje se desile na zemlji i tako dalje. Kasnije će se oni izroditi, biće i dosta. U momentu preseljenja Adema i kako navodi Ibn Kesir, dakle kao Ibn Đeri ili Taber isto tako u predajama, na zemlji je bilo 400.000 halifa ili hal -hali potomaka. Pa uzmite samo 960 godina, dakle, evo biološki, dakle, naši ljudi koji, koji žive na selu, dakle, uzmite jednu ovcu i ovna, uzmite čisto druga stvorenja, pa za 960 godina zamislite koliko će biti stado. Dakle, i dalje, nemojte zaboraviti, prvo stvorenje koje je umrlo prirodnom smrću jeste Adem, ali Adem je prvi stvoren, Adem je prvi preselio on je on je svima nama prokrčio put dakle od momenta stvaranja do odnosa prema Hanumi prema djeci to nismo stigli ništa da. tu pričati pa do momenta preseljenja on je prvi preselio što se tiče Habila Habil je poginuo kao šehid dakle on je šehidska smrt on, se, on vi znate da se šehid ne računaju dakle u ove redovne postupke on su baš posebno posebni insani da im, da im se alađa lešano smilije dakle. tako Može vam jako nakon Ramazana nastaviti sa ovom pričom Pa eto ako Bog da znači vrlo, vrlo je. rado Samo evo kratko možemo naći ovaj roman, da, da još samo gledalcima našim kažemo? Pa dakle, Adem Pravota Cunama, ja sam napravio, postoji Facebook stranica, dakle, mogu naći u mojoj stranici, mogu meni poslati poruku, dakle, tako da nije problem nikakav. Vjerujem da će biti onih koji će potražiti ovaj roman Adem praotac u nama. Vama hvala još jednom što ste bili dio ove emisije, što ste nam evo ispričali ovako interesantne detalje koji nas navode na tu priču o nama samima. Jeli, kako ste rekli, Adem praotac u nama. Hvala vam. Hvala vama. Poštovani gledalci, bio je to profesor dr. Nezir Halilović. Pričali smo o romanu Adem, praotac u nama. Već naredna emisija, ako Bog da će biti u najčasnijem mjesecu, mjesecu Ramazanu i pričat ćemo o vrijednostima posta. Do tada, eselamu alaikum i svako dobro.